Ekskluzivno, TV premijera filma Toma 1. januara samo na RTS 1. Za predstojeće praznike RTS je odlučio da svoje gledaoce obraduje najpopularnijim domaćim ostvarenjem u novijoj srpskoj istoriji, filmom Dragana Bjelogrlića i Zorana Lisinca o čuvenom kompozitoru i pevaču narodne muzike, Tomi Zdravkoviću. Film Toma oborio je sve rekorde gledanosti u zemlji i regionu, mnoga srca je osvojio i u Americi, a ako se niste našli među preko milion gledalaca koji su ga pogledali u bioskopima, imat ćete priliku da to učinite putem malih ekrana u subotu 1. januara u 21.15 na prvom programu RTS-a. Toma je biografsko-dramski film reditelja Dragana Bjelogrlića i Zorana Lisinca, sniman skoro 6 mjeseci na preko 10 lokacija, i to u Valjevu, Beogradu, Avali, Perlezu, Tari, Barandi, Pančevu, Priboju, Prijepolju, Crnoj Gori, Dolovu, Zrenjaninu i Čikagu. Film o životu popularnog muzičara Tome Zdravkovića, koga u naslovnoj ulozi tumači glumac Milan Marić, pobrao je najpozitivnije kritike kako stručne javnosti, tako i gledalaca širom regiona, a ujedno je oborio i postavio nove bioskopske rekorde. U prvoj nedelji prikazivanja pogledalo ga je više od 100.000 gledalaca, a u jednom danu 2. oktobra imao je čak 35.000 posetilaca. Ovaj film predstavlja impresionistički portret Tome Zdravkovića koji prikazuje njegov život od samih početaka do vrhunca slave preko njegovih ljubavi koje su ga inspirisale prilikom komponovanja nekih od najvećih hitova, kao i odnosa sa velikim brojem prijatelja koje je imao u umetničkom miljeu Jugoslavije. Pored Tome, u filmu se pojavljuju i drugi poznati umetnici tog vremena: Silvana Armenulić, Tamara Dragičević, Zoran Radmilović, Radomir Nikolić, Mika Antić, Marko Janketić, Predrag Živković, Tozovac, Ivan Zekić, Mića Orlović, Lazar Sakan, Lepa Lukić, Olivera Bacić, Kemal Monteno, Đorđe Stojković, Davorin Popović, Filip Hajduković. U filmu glume i Tamara Dragičević, Petar Benđina, Paulina Manov, Andrija Kuzmanović, Sanja Marković, Milena Radulović, Milan Kolak, Mirjana Karanović i Slobodan Bodan Inković. Film je svetsku premijeru imao na Filmskom festivalu u Sarajevu, dok je već sutradan otvorio Festival filmskih susreta u Nišu, gde su Milan Marić, Tamara Dragičević osvojili nagrade za glavne, a Sanja Marković i Andrija Kuzmanović za sporedne uloge. Scenaristi filma su Zoran Lisinac, Nikola Pejaković, Dragan Bjelogrlić i Maja Todorović, dok su producenti Nataša Višić, Dragan Bjelogrlić, Željko Joksimović i Vladimir Lisinac. Muziku je komponovao Željko Joksimović. Direktor fotografije je Goran Volarević, scenografkinje su Jelena Sopić i Jovana Cvetković, a kostimograf Boris Čakširan. Fenomen Toma dodatno je ispraćen ogromnom popularnošću pesme Ponoć, koju je producent i kompozitor Željko Joksimović specijalno komponovao za ovaj film, a koja danas broji preko 14 miliona pregleda na YouTube kanalu. Projekat Toma realizovan je u saradnji sa Telekomom Srbije i Filmskim centrom Srbije.